Die Ball ist geknallt, die ist geknallt, die von Ihnen aus. Slava Ucisina i Svetina Duhučada Juve i u vekove vekova mi. Presveta Trojice pomili nas, Gospoda, čisti grehe naše. Vladi ko oprosti bezakonje naše, sveti poseti isceli. Nemoći naše imena Tvoga radi, Gospode, pomiluj, Gospode, pomiluj, Gospode, pomiluj. Slava Ocu i Sinu i Svetome Duhu i sada i u vekove vekova mi. Oče naš koji si na nebesima, da se sveti ime Tvoje, da dođe carstvo Tvoje, da bude volja Tvoja i na zemlji kao na nebu. Hleb naš nasušni daj nam danas i oprosti nam dugove naše kao što i mi opraštamo dužnicima svojim. I ne uvedi nas u iskušenje, no izbavi nas od zloga. Ime Tvoje carstvo, sile i slava, Oca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvek ove vekova. Праведни скончавши ся души, рад твой спасе у покой. Сохраняя их во блаженне жизни, я же видя же си святи твои у покой. Даш, Господи, усопшим рабом твоим, и сотворим вечную память. Вечная